Danas u Novom Sadu promenljivo oblačno sa poslepodnevnim osveženjem u vidu kiše. Jutarnja temperatura bila je 19 stepeni, najviša dnevna 34. Duva umereno jak, severozapadni vetar brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak oko normale je 1012 milibara. Sutra u Novom Sadu malo da umereno oblačno vreme, jutarnja temperatura biće 19 stepeni, maksimalna dnevna do 29. Duvaće i dalje umereno jak, severozapadni vetar brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1014 milibara. Narednih 5 dana u našem gradu biće promenljivo do umereno oblačno vreme. Temperature vazduha biće nešto niže u odnosu na prethodni period, tako da će se jutarnje u ovom periodu kretati od 14 do 19 stepeni, a najviše dnevne od 25 u petak i nedelju do 29, koliko nas očekuje sutra i prekosutra. Nepovoljna biometeorološka situacija za hronično obolele i osetljive osobe, stoga im se savjetuje oprez, a također i primjena svih mjera zaštite od UV zračenja. Reumatski bolovi, razdražljivost i glavobolje su očekivani kao meteoropatske reakcije.